Ćao, ovo je podcast Šta ima u svom ljetnom izdanju, pa tako svakog ponedjeljka do septembra imamo novu temu. Prošlog ponedjeljka Una je govorila o ekstremnim vrućinama koje su zahvatile cijeli svijet, pa tako i BiH. Ekstremne vrućine, pored ljudskog faktora, izazivaju požare, a požari ugrožavaju čovjeka. Ja sam Leila Omergić-Ćatić, a u ovom Šta ima govorim o tome kako BiH gasi požare. Vatrogasci su uvijek na prvoj liniji i bore se do iznemoglosti. U pomoć priskaču službe spašavanja, mještani i volonteri, dok na nepristupačnim terenima hektari šume gore skoro svake godine za gašenje požara iz vazduha vlasti koordiniraju u vrzinom kolu. I gledamo takve scenarije skoro svake godine. Najviše požara je ljeti u Hercegovini, bez obzira u kojem entitetu, s tom razlikom što Republika Srpska ima helikopterski servis. Sredinom jula se oglasio zapovjednik profesionalne vatrogasne postrojbe Mostar, Petar Jurić, sa informacijama da su nedovoljno pripremljeni za požarnu sezonu. Profesionalna vatrogasna postrojba jedinica grada Mostara nije pripremljena za požarnu sezonu onako kako je mogla biti pripremljena. Nama trenutno nedostaje i vatrogasnih vozila i nedostaje nam i ljudi. Nedostaje nam suštinski da vatrogasci mogu odlučivati o tome šta im treba. Dakle, mostarski vatrogasci nemaju opreme kakve i koliko im treba, jer o tome ne odlučuju vatrogasci. Ali sada prelazim na gašenje iz vazduha. Ono što BiH ima su helikopteri oružanih snaga i helikopterski servis Republike Srpske, ali nema ni jednu letjelicu za gašenje požara. Federacija BiH nema ništa. Na helikoptere oružanih snaga čeka se odobrenje tročlanog predsjedništva koje mora biti jedinstveno. Ili se čekaju kanaderi iz Hrvatske, ili se čeka kiša. O nabavci letjelica u federaciji priča se godinama. I prošle godine u maju je formirana radna grupa za pripremne radnje u cilju najma i nabavke letjelica i formiranje zračnih snaga. Predsjednik je bio Marin Raspudić, zamjenik generalnog direktora Državne direkcije za civilno zrakoplovstvo. I onda je za nekih 7-8 mjeseci radna grupa rasformirana. Vlada je nakon 7-8 mjeseci rada ove komisije, tu komisiju nazvao rasformirala. Pa zašto je reforme? Zato što sam ja na svom izlaganju u vladi federacije rekao u kom pravcu treba ići, da se treba odmah formirati firma, imenovati direktora, zamjenika direktora, dati sva ovlaštenja, ukrenuti taj proces edukacije, nabave. Mi da uvijek ukrenemo, trebamo 2 godine da je edukaciju pilota. I šta je onda bilo? Pa vlada je odlučila da na neki način reformira tu grupu. I sad da ništa? Da se zahvali, kako se to kulturno kaže. Da se zahvali. Pa sad ništa, znači niko nas nije zvao. Ne moramo mi biti ti, ali sigurno ima ljudi koji se znaju ovaj posao, pogotovo u civilnoj zaštiti, ljudi koji razumiju i koji su kontaktirali sa europskom pomoći pod požarnoj zaštiti, razvijaju taj sustav, ali evo na vladi federacije po meni da formira bar koordinacijsku grupu za ne daj Bože požare koji očekuju. Znači ne gasi se vatre kad počne, nego dobra priprema da ne bude. Kaže to Marin Raspudić za Šta ima. Pored toga napominje i da je u međuvremenu iz Bosne i Hercegovine otišao možda najbolji pilot Almir Halebić. Ono što je sugestija, mi smo vladi federacije rekli da ono kome je ona pravcu nažalost išla vezano za žirokoptere, znači ljudi i struke piloti su rekli da to ni slučajno ne dolazi u obzir. Nažalost ta komisija je razvodnjena, ali ja se želim zahvaliti svim mojim kolegama koji su bili Balaban, Halebić, Majda, ajde nekoga ne zaboravim. Nažalost kolega Halebić koji je jedan od najboljih pilota, ako ne najbolji, otišao u Ameriku na edukaciju, nije nažalost nego na njegovu sreću, ali mislim da ima dovoljno prostora da se krene u taj projekt. Možete mi samo budemo zavisili od nekih drugih, bojim se da to nije rješenje. I da onda se mole, susjedne države, jer nekad one to mogu, nekad ne mogu, zavisiti od požarne sezone. Prošle godine, 6. septembra, su tadašnji ministar sigurnosti Selmo Cikotić i evropski komesar za krizni menadžment Janez Lenarčić potpisali sporazum o pristupanju Bosne i Hercegovine mehanizmu civilne zaštite Evropske unije. Sporazumom će, navodi se, država lakše moći zatražiti pomoć zemalja članica Unije te još 6 drugih zemalja u slučaju prirodnih katastrofa i direktno aplicirati za projekte EU. Tada smo od ministra Cikotića čuli da bi letjelice za gašenje požara morale biti nulti prioritet. Ja mislim da bi bilo dobro da nabavimo adekvatne letjelice za gašenje požara, jer je to jedno od pitanja ili problema sa kojim se suočavamo svake godine. Ja mislim da bi to morao biti jedan od nultih prioriteta. Od januara ove godine dužnost ministra sigurnosti preuzeo je Nenad Nešić. Ja sam u prošli utorak 25. jula na e-mail glasnogovornika ministarstva poslala upit o aktivnostima BiH u mehanizmu civilne zaštite Evropske unije te po pitanju nabavke letjelica za gašenje požara koje bi trebale biti nulti prioritet. I do danas nisam dobila odgovor. Još jednom Marin Raspudić.
Koliko može ovaj mehanizam civilne zaštite evropski? Sve do nas. Sve u svemu, nadajmo se da ove godine neće biti požara, naročito ne onih koji zahtijevaju djelovanje iz vazduha. Jer tada, kao i do sada, ostaje nekoliko izlaza. Trenutno jedinstveno odobrenje predsjedništva za korištenje helikoptera oružanih snaga, helikopterski servis Republike Srpske, kanader iz Hrvatske i, kako to ljudi kažu, kišne dove ili molitve. Sretno i čujemo se u naredni ponedjeljak na istom mjestu, znate već gdje smo. Ćao!